Titan je najveći Saturnov mesec i jedini je satelit u sunčevom sistemu koji ima gustu atmosferu i stalno prisustvo tečnosti na površini u obliku mora i reka tečnog metana, a pritom je to najdalje telo na koje smo spustili sondu i čiju površinu smo uspeli da fotografišemo. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o Titanu i vidjet ćemo zašto je ovaj mesec jedan od najboljih kandidata za postojanje života van Zemlje. 25. marta 1655. godine holandski astronom Christian Huygens posmatrao je planetu Saturn, pokušavajući da odgonetne misteriju o izgledu planete koju je par decenija ranije prvi zabeležio Galileo. Galileo je u svojim beleškama zapisao da Saturn tokom više godina posmatranja ima 2 meseca saputnika sa obe strane diska planete, dok tokom drugih godina ovi saputnici misteriozno nestaju, što nikako nije mogao da objasni. Huygens je sa svojim posmatranjima sa znatno boljim teleskopom razrešio ovu misteriju otkrićem Saturnovih prstenova leda i prašine, međutim prilikom ovog posmatranja otkrio je i postojanje velikog meseca koje je par godina kasnije nazvan Titan po bogovima iz grčke mitologije. Titan je prvi mesec koji je otkriven nakon Galileovih satelita i kruži oko Saturna na udaljenosti od 1,2 miliona kilometara sa periodom orbite od 15 dana i 22 časa, a uvek je okrenut istom stranom ka planeti jer je klimatski vezan za nju. Nakon otkrića u 17. veku, tehnologija teleskopa nije bila dovoljno moćna da se razaznaju detalji o Titanovoj površini, ali astronomi su analizom ugaonog prečnika zaključili da je Titan oko 40% veći od našeg meseca sa prečnikom od približno 5000 km i smatralo se da je veći od najvećeg Jupiterovog meseca Ganimeda i da je veći čak i od planete Merkur. U decenijama nakon otkrića Titana, otkriveni su i dodatni meseci u Saturnovom sistemu koji su znatno manji od njega, jer Titanova masa čini čak 96% ukupne mase svih Saturnovih satelita, što je u kontrastu sa Jupiterovim sistemom gdje imamo 2 veća meseca, Ganymed i Callisto, reda veličine Titana i 2 manja meseca, Evropu i Iju, koji su reda veličine našeg meseca. Ova razlika između Saturnovog i Jupiterovog sistema, kao i postojanje prstenova oko Saturna, navela je astronome na zaključak da je Saturnov sistem u prošlosti verovatno izgledao slično kao Jupiterov sistem, ali da je katastrofalni sudar između meseca doveo do stvaranja prstenova, a ako želite više detalja o prstenovima, pogledajte video u uglu ekrana. U naredna 2 veka jako malo novih informacija je prikupljeno o Titanu, pre svega zbog velike udaljenosti Saturna, koja je skoro duplo dalje od Sunca nego Jupiter, i do prvog značajnijeg otkrića došlo je tek 1907. godine, kada je španski astronom Josep Comas Sola primetio neobičan optički fenomen tokom posmatranja Titana, poznatiji kao zatamnjenje oboda. Zatamnjenje oboda je prvi put uočeno tokom posmatranja Sunca, kada je zabeleženo da je centralni deo sunčevog diska svetliji od oboda diska, a to nastaje usled razlike u takozvanoj optičkoj dubini ili jednostavnije rečeno neprozirnosti površine koja je na obodu diska veća nego u sredini. U slučaju Sunca površina je sačinjena od plazme koja dovodi do efekta zatamnjenja oboda diska, a sličan fenomen je zabeležen i kod gasovitih planeta usled postojanja guste atmosfere, tako da je otkriće ovog fenomena na Titanu moglo da znači samo jedno: Titan ima gustu atmosferu. Ovo otkriće je bilo prilično zanimljivo jer većina meseca sunčevog sistema gotovo da nema atmosferu ili ako je ima, ona je izuzetno tanka, dok Titan iz nekog razloga ima veoma gustu atmosferu koja je po prvim procenama imala podjednaku gustinu kao i Zemljina, ali se u ovom periodu nije znao njen sastav kao ni dubina prostiranja do površine. Sredinom 40. godina Gerard Kuiper je spektroskopskom analizom otkrio da je Titanova atmosfera većinski sačinjena od azota sa značajnom količinom metana, međutim naknadne analize su morale da sačekaju bliski prolet svemirskih sondi, što se dogodilo 1979. godine kada je sonda Pionir 11 prva posetila Saturnov sistem. Sonda Pionir 11 je 2. septembra proletela pored Titana na udaljenosti od 362.000 km i tom prilikom je uslikala ovu fotografiju koja je bila višestruko bolja od bilo koje fotografije uslikane teleskopima sa Zemlje, a na kojoj vidimo divan mesec obavijen veoma gustom atmosferom koja potpuno skriva površinu. Naučni instrumenti na sondi Pionir 11 otkrili su da je temperatura Titanove atmosfere veoma niska i da je verovatno nedovoljna za postojanje života, međutim sonda nije proletela bliže Titanu kako bi prikupila više podataka,
jer je putanja blizu prstenova služila kao test za budući prolet sondi Voyager 1 i 2 koje su se u tom momentu približavale Jupiterovom sistemu. Zbog velikog interesovanja naučnika odustalo se od prvobitnog plana da oba Voyagera nastave veliku turneju sunčevog sistema i odlučeno je da Voyager 1 proleti blizu Titana, što je otkazalo dalju putanju ka Uranu i Neptunu, dok je Voyager 2 nastavio po planiranoj putanji i jedina je sonda koja je posjetila ove udaljene svetove. Krajem 1980. godine Voyager 1 se približavao Saturnovom sistemu i Titan je uslikan sa udaljenosti od 4,5 miliona kilometara i na fotografiji je jasno vidljiva podela u predelu ekvatora na svetliju južnu i tamniju severnu hemisferu, što je ukazivalo da se na severnoj hemisferi nalazi više izmaglice sačinjene od metana koja Titanu daje tamno narandžastu boju. Sljedeća fotografija, uslikana sa udaljenosti od 435.000 km, pokazuje izmaglicu iznad oblaka severne hemisfere, a vidimo da je u blizini severnog pola izmaglica metana znatno gušća nego što je južno, što je bilo vrlo interesantno. Na fotografiji sa udaljenosti od 22.000 km detaljnije vidimo izmaglicu koja je glavni razlog za izgled i boju Titana i odgovorna je za skrivanje površine u vidljivom delu spektra, a sastoji se iz mikroskopskih čestica metana u visokim slojevima atmosfere. Naredne godine sonda Voyager 2 je uslikala Titan sa udaljenosti od 2,3 miliona kilometara, gde ponovo vidimo podelu na svetliju južnu i tamniju severnu hemisferu, ali na ovoj fotografiji vidimo i prsten tamnih oblaka oko severnog pola, što je ponovo bilo vrlo zanimljivo i misteriozno. Rezultati istraživanja Voyagera 1 i 2 otkrili su da Titan ipak nije najveći mesec sunčevog sistema kako se do tog momenta mislilo, jer je prečnik preciziran na 5149 km, što je samo 120 km manje od Ganimeda, ali Titanova atmosfera koja se prostire 200 km iznad površine čini da ovaj mesec izgleda veći nego što zaista jeste. Analiza atmosfere je otkrila da se ona sastoji od azota koji čini 97%, zatim metana koji čini 2,8% i drugih elemenata u tragovima poput vodonika i raznih tipova ugljovodonika poput propana, etana i acetilena. Titan je jedino stanovito telo u sunčevom sistemu osim Zemlje koje ima atmosferu većinski sačinjenu od azota koja je po sastavu vrlo slična Zemljinoj atmosferi pre više od 3 milijarde godina, a naročito je zanimljivo da iako je Titan 40% veličine naše planete, njegova atmosfera je za skoro 20% masivnija nego naša. U kombinaciji sa masom i gustinom Titana koja je nalik na naš mesec, to znači da je atmosferski pritisak na površini oko 50% veći nego na Zemlji, a to je zaista jedinstven slučaj među svim mesecima sunčevog sistema. Titanova velika udaljenost od Sunca znači da ovaj mesec dobija samo 1% svetlosne energije u odnosu na Zemlju, ali prisustvo metana u atmosferi dovodi do efekta staklene bašte, a zanimljivo i do efekta hlađenja, a kombinacija ova dva faktora za rezultat ima prosečnu temperaturu površine od ledenih minus 179 stepeni Celzijusa. Metan je veoma efikasan gas staklene bašte, što dovodi do uvećanja temperature na Titanu od čak 21 stepen Celzijusa, ali izmaglica koja okružuje atmosferu ima suprotan efekat jer apsorbuje vidljivi spektar, a prozirna je za infracrveno zračenje, što dovodi do gubitka toplote u svemir i do smanjenja temperature u iznosu od 9 stepeni Celzijusa. Temperatura od minus 179 stepeni na prvi pogled ne pruža puno nade za dinamične uslove na površini, ali s obzirom da je trojna tačka metana veoma blizu ove temperature, pojavile su se hipoteze da Titan možda ima čitav metanološki ciklus i da metan ima sličnu ulogu kao voda na Zemlji, odnosno da se nalazi u sva tri agregatna stanja, što je bilo vrlo uzbudljivo. Zanimljivo otkrića sondi Voyager 1 i 2 tokom istraživanja Jupiterovog i Saturnovog sistema podstakla su razvoj posvećenih orbitera koji bi posvetili više godina ili decenija istražujući ove sisteme i tokom 90. godina prvo je Jupiter dobio posvećeni orbiter Galileo, čiju misiju možete detaljnije pogledati u ranijem videu sa kanala, a početkom 2000-ih i Saturn je dobio podjednako impresivnu misiju koja je nazvana Cassini-Huygens. Misija se sastojala iz orbitera Cassini i atmosferske sonde Huygens, čije cilj je bilo sletanje na površinu Titana, a ovaj duo je stigao u Saturnov sistem sredinom 2004. godine i uspešno ga istraživao više od 20 godina, što je veoma impresivan poduhvat koji možete pogledati u ranijem videu sa kanala. Međutim, glavna zvezda istraživanja ove misije, pored Saturna, bio je misteriozni mesec Titan, o kom smo naučili pregršt zanimljivih detalja.
Orbiter Cassini je bio dobro pripremljen za istraživanje Titana jer je na sebi nosio instrumente specijalno konstruisane da radarom mapiraju celu njegovu površinu, a šlag na torti je bila sonda Huygens koja je konstruisana da se padobrom spusti bilo na tvrdu površinu ili u jezero metana, što neodoljivo podsjeća na prva sletanja na površinu Venere putem sovjetskih sondi, koje su također bile spremne za razne uslove koji mogu da ih sačekaju ispod gustih oblaka. Već prvi snimak rotacije Titana sa orbitera Cassini, koji je uslikan sa preko 14 miliona kilometara udaljenosti, otkrio je fascinantan svet skriven ispod oblaka i tamne regije na ekvatoru meseca su odmah zainteresovale naučnike koji su prvobitno pretpostavili da su to jezera metana i etana na površini, ali ispostavit će se da je situacija malo komplikovanija. Tokom prvog bliskog proleta pored Titana, oktobra 2004. godine, uslikana je fotografija oboda meseca, nalik na onu koju je uslikao Voyager 1 24 godine ranije, a prilikom prilaska mesecu snimljen je ovaj niz fotografija južnog pola, gdje vidimo formiranje i kretanje oblaka. Ovom prilikom je uslikana i ova divna fotografija gdje vidimo predviđeno mesto sletanja sonde Huygens i naučnici su bili prilično uzbuđeni jer sastav tamne regije nije bio poznat u tom momentu. Izgledalo je kao da će sonda možda sleteti u tečno jezero. Početkom 2005. godine Huygens je odvojen od orbitera Cassini i otpočeo je gravitacioni ples sa Titanom sa planiranim datumom sletanja 14. januara, a Cassini se pripremao da prima podatke koje će sonda zabeležiti tokom spusta na površinu. Sada bih želeo da zajedno prođemo kroz ceo proces sletanja sonde Huygens, koji je trajao oko 150 minuta, a koji je ubrzan i prikazan u ovom fantastičnom videu. Sonda Huygens je prvo koristila toplotni štit da uspori do brzine pogodne za otvaranje padobrana, a na snimku vidimo pogled sa glavne kamere i vidimo da je na visini od 140 km izmaglica u visokim slojevima atmosfere previše gusta, ali na visini od oko 80 km počinjemo da razaznajemo površinske detalje. Teren je ispresjecan suvim rečnim kanalima koje okružuje teren visine do 100 metara, a tamni materijal je sačinjen od ugljovodonika, dok je svetliji materijal sačinjen od vodenog leda. Sa desne strane u daljini vidimo dve paralelne linije, što predstavlja peščane dine koje okružuju mesto sletanja, dok dijagonalno preko ekrana vidimo teren koji ograničava tamnu dolinu u centru ekrana. Huygens je sleteo na površinu u 11 časova i 38 minuta, pri čemu se nekoliko puta zaljuljao dok se nije konačno zaustavio, a senzori na sondi su otkrili da je struktura površine nalik na vlažno blato na zemlji koje je prekriveno čvrstom, ali tankom korom materijala. Huygens je zatim uslikao ovu divnu fotografiju površine na kojoj vidimo pejzaž ispunjen oblicima nalik na stene, ali je ovaj materijal sačinjen od vodenog leda i na ovoj divnoj uporednoj fotografiji možemo steći utisak razmere fotografije sa Titana. U donjem desnom uglu vidljiva je lampa na Huygensu, dok na udaljenosti od 85 cm vidimo stene dimenzija između 4 i 15 cm, a teren u daljini je relativno ravan sa blagim uzvišenjima na horizontu visine nekoliko desetina metara. Ovo je najdalja fotografija ikada uslikana sa površine nekog nebeskog tela i ovo je tek drugi put da smo uslikali površinu nekog meseca sunčevog sistema osim našeg meseca, što je zaista impresivan poduhvat. Uprkos ovom fantastičnom uspehu, naučnici su bili pomalo razočarani sletanjem u suvu dolinu, jer je većina očekivala da su tamne regije na Titanu jezera metana o kojima se decenijama spekulisalo, ali ispostavilo se da tamne regije na ekvatoru predstavljaju ogromna prostranstva ispunjena peščanim dinama, koja po izgledu neodoljivo podsjećaju na slične dine na zemlji. Najveća od ovih regija je nazvana Shangri-La i prostire se više hiljada kilometara na površini, a osim ove regije postoji dve manje oblasti peščanih dina koje su nazvane Belet i Fensal. Do danas nije poznat tačan hemijski sastav peska koji sačinjava ove prostrane dine, ali naučnici smatraju da je materijal najverovatnije sastavljen od organskih jedinjenja, a spekuliše se da ove dine nastaju kao posljedica erozije tokom dugog vremenskog perioda ili usled taloženja materijala izazvano padanjem metanskog snega i kiše. Svuda po površini raštrkane su brojne svetle regije koje se nazivaju fakulae, a koje snažno sugerišu na postojanje kriovulkanizma na Titanu, odnosno da vulkani na ovom mesecu umjesto užarene lave izbacuju vodu na površinu, što ostavlja karakteristične bele tragove. Na površini nema mnogo kratera, što je posljedica guste atmosfere koja štiti površinu od udara manjih meteora kroz njihovo sagorevanje, a malobrojni krateri su veoma erodirani, što je ukazalo na postojanje metanološkog ciklusa poput hidrološkog ciklusa na Zemlji.
Najveći krater na Titanu, Minerva, ima prečnik od 392 km i dubinu od 2,8 km, a odsustvo centralnog vrha u krateru posljedica je erozije, čiji utjecaj vidimo i u donjem levom uglu ekrana, gdje su jasno vidljivi rečni kanali koji se ulivaju u krater Minervu. Radarski instrumenti ipak nisu mogli da detektuju da li su ovi kanali nastali u dalekoj prošlosti ili su posljedica procesa koji se trenutno dešavaju, međutim razrešenje ove misterije je došlo veoma brzo nakon kompletiranja mapiranja severne hemisfere, naročito nakon mapiranja oblasti oko severnog pola Titana. Na ovoj mapi centriranoj na severni pol vidimo ogromne jezera tečnog etana i metana koje prekrivaju čak 2% površine Titana, ukupne površine 1,6 miliona kvadratnih kilometara, što je radi poređenja oko 6 puta više od teritorije bivše Jugoslavije. Prisustvo tečnih jezera na severnoj hemisferi objašnjava podelu na svetlu i tamnu regiju koju su ranije uslikali Voyageri, jer severna hemisfera ima veću količinu izmaglice metana usled isparavanja iz ovih jezera. Najveća površina tečnosti na Titanu je nazvana Kraken Mare i to je najveće jezero u sunčevom sistemu, veće je čak i od Kaspijskog jezera na Zemlji, a njegova dubina je u proseku veća od 100 metara, a najnovije istraživanja ukazuju da su najdublje regije verovatno dublje od 300 metara, kolika je maksimalna dubina merenja radara na orbiteru Cassini. Na severnom delu mora Kraken vidimo drenažne kanale koji se ulivaju u njega, a također vidimo i veliko ostrvo prečnika oko 150 km koje je nazvano Majda Insula, ali moguće je da je to ipak samo veliko poluostrvo koje je spojeno sa kopnom u severoistočnom delu i koje povremeno biva odsečeno od obale. Drugo jezero ili more po veličini na Titanu je nazvano Ligea sa površinom od 126.000 km2, što je ekvivalentno površini Jadranskog mora, a njegova prosječna dubina iznosi 50 metara sa procenjenom maksimalnom dubinom od preko 200 metara. Na južnom delu Ligeje nalazi se velika reka nazvana Vid Flumna, koja po veličini rečnog korita i po dužini prostiranja podsjeća na Nil na Zemlji, i zaista je fascinantno da negde u sunčevom sistemu postoje čitavi rečni sistemi sa brzacima, vodopadima i drugim sličnim karakteristikama kao kod reka na Zemlji, a u kojima umjesto vode teče metan. Treće more po veličini nazvano je Punga i njegova površina iznosi preko 60.000 km2, što ga čini većim od jezera Viktorija u Africi, a Cassini je tokom godina zabeležio i brojna manja jezera koja okružuju tri najveća, uglavnom na severnoj hemisferi, dok su na južnoj ona malobrojnija i najčešće su duboka samo nekoliko metara. Razlog za ovakav nesrazmeran odnos između hemisfera verovatno je posljedica sezonskih promjena izazvanih nagibom Saturnovog sistema u odnosu na ravan sunčevog sistema, a koji tokom trajanja orbite od 30 godina izaziva nesrazmerno zagrevanje jedne u odnosu na drugu hemisferu, što možda utiče na broj i na lokaciju manjih jezera na površini. Cassini je tokom istraživanja otkrio da se Titan sastoji iz 40% vodenog leda i 60% stenovitog materijala, slično kao i drugi veći meseci u Jupiterovom sistemu. Međutim, ono što je daleko zanimljivije je činjenica da Titan najverovatnije ima prostrane vodene okeane ispod površine, nalik na Evropu Ganymed i Kalisto. Naime, Cassini je otkrio da se unutrašnjost Titana sastoji iz stenovitog jezgra, iznad kog se nalazi okean tečne vode oivičen slojem vodenog leda sa gornje i donje strane, dok se tanka ali kruta kora sastoji iz mešavine vodenog leda i silikata. Tokom 2 decenije istraživanja zabeleženo je pomeranje površine Titana i do 30 km, što je snažan indikator za postojanje globalnog okeana tečne vode u dubini meseca, a koja je pomešana sa amonijakom, što spušta tačku zamrzavanja na minus 97 stepeni Celzijusa, a analize ukazuju da je ova voda verovatno slanija od mrtvog mora na Zemlji. Sva ova otkrića pokazuju da je Titan odličan kandidat za nastanak i održanje nekakvog oblika života, pre svega zbog postojanja guste atmosfere koja je bogata organskim molekulima, a koji su osnova za DNK i razne aminokiseline, a također imajući u vidu činjenicu da je Titan jedini osim Zemlje koji ima dugotrajne okeane tečnosti na površini. Astrobiolozi sa dobrom argumentacijom tvrde da je osnovni uslov za postojanje nekakvog oblika života prisustvo tečnosti koja ubrzava hemijske reakcije i olakšava mešanje različitih jedinjenja, bez obzira da li je ta tečnost voda, metan ili neka druga supstanca, ali kao što smo vidjeli, Titan ima sve ove opcije i stoga je jako interesantan. Negativan aspekt uslova na Titanu je svakako veoma niska temperatura koja bi drastično usporila bilo kakav metabološki proces života,
ali većina naučnika smatra da to nije dovoljan razlog da se isključi mogućnost za njegovo postojanje, jer je život na Titanu možda baziran na drugačijoj hemiji koja bolje funkcioniše pri nižim temperaturama. Otkako je Cassini završio svoju misiju spektakularnim poniranjem u Saturnovu atmosferu krajem 2017. godine, Titan spremno iščekuje neku novu posvećenu misiju koja će razotkriti brojne misterije i nedoumice koje danas imamo, a dobit će ni manje ni više nego naučnu laboratoriju nalik na Marsove rovere Curiosity i Perseverance, i to u obliku helikoptera kroz buduću misiju Dragonfly. Titanova slaba gravitacija, koja je 7 puta slabija nego Zemljina, u kombinaciji sa atmosferom koja je gušća od naše, znači da naučna laboratorija u vidu helikoptera ima daleko lakši zadatak da leti nego što je slučaj na Zemlji. Čak šta više, uslovi na Titanu su takvi da bi ljudi sa veštačkim krilima mogli bez problema da se vinu u vazduh, što je fascinantna pomisao. Dragonfly će sleteti na Titan 2034. godine u oblast Shangri-La, u blizini kratera Selk, gde će istraživati okolni teren prelazići i po 8 km po pojedinačnom letu, kako bi analizirao prebiotičke uslove i geologiju u ovoj regiji, koja je interesantna zbog mešavine kriovulkanizma sa površinskim uslovima i pruža odlične uslove za kompleksnu hemiju. Često razmišljam o tome kako bi poznati astronomi iz prošlosti, poput Huygensa ili Cassinija, reagovali kada bi videli fotografije i podatke sa Titana u kojima mi danas uživamo, i siguran sam da bi bili impresionirani tehnologijom i celokupnim inženjerskim poduhvatom da se razotkriju sve ove misterije, i sigurno bi bili vrlo uzbuđeni u iščekivanju naknadnih istraživanja. Zato sam i ja veoma uzbuđen i jedva čekam da misija Dragonfly otpočne istraživanje ovog fascinantnog meseca, jer sam siguran da ćemo doći do novih zanimljivih otkrića, a možda čak i otkrijemo da li nešto pliva u dubinama metanskih mora na Titanu. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.